Svečanim otvorenjem objekta za dualno obrazovanje učenika tekstilnog smera i bogatim programom, Mašinsko-saobraćajna škola u Čačku proslavila je 121 godinu postojanja. Otvaranje nove, savremeno opremljene učionice izložbenog prostora omogućiće bolje uslove za sticanje novih znanja i prakse budućim radnicima u tekstilnoj industriji. 2017. godine upisana je prva generacija učenika dualnog smera koji su, pored časova u školi, po prvi put mogli da svoje znanja tokom školovanja stiču i u kompanijama. Od 2021. godine na Fakultetu tehničkih nauka otvoren je i smer tekstilno inženjerstvo, a ove godine se očekuju i prvi diplomci koji su nakon dualnog obrazovanja u srednjoj školi nastavili usavršavanje na ovoj visokoškolskoj ustanovi. Sa tim zaokružujemo kompletan obrazovni proces kroz dualno obrazovanje, ali i osnovno obrazovanje takođe, odnosno kompetencije koje će biti potpuno izvodljive da naši kadrovi odmah mogu da se uposle u svoje kompanije, odnosno u ovom slučaju u tekstilnu industriju, kao i metalski sektor, naravno, kada se završi proces dualnog obrazovanja. Veoma važno da imamo modernu opremu, IGIS je pomogao puno sa opremom, pre svega mislim na računarsku opremu, očekujemo veliku podršku od njih i za novi trening centar. Novi objekat dualnog obrazovanja prostire se na 320 kvadratnih metara, njegova vrednost je oko 40 miliona dinara. Izgradnju su pomogli grad Čačak i kompanije Tiffany Production i PS Fashion uz podršku Vlade Republike Srbije i Kancelarije za dualno obrazovanje. Tekstilne kompanije koje su donedavno imale problem sa proširivanjem proizvodnih kapaciteta zbog manjka tekstilnih radnika sa ponosom ističu da svaki učenik ove škole ima mogućnost stalnog zaposlenja odmah nakon školovanja. Ovo je jako značajan projekat za nas kao kompaniju, ali i za sve mlade ljude koji uče u ovoj školi i nadamo se da će ovaj novi deo škole doprineti njihovom daljem usavršavanju u ovoj oblasti industrije. Ovaj partnerski projekat pokazuje našu posvećenost i obrazovanju, ali ujedno i unapređenju domaće modne industrije. Verujemo da kvalitetna oprema, kako ste videli u ovom novom objektu, i najsavremenija oprema omogućava, zapravo osigurava uspešnost ovih učenika kada budu našli posao. Moram da kažem da je dosta njih iz prvih generacija dualnog obrazovanja ostalo, recimo, kod nas na radnim mestima i veoma smo zadovoljni sistemom. Osnovana daleke 1903. godine, kada je obrazovana prva generacija šegrta, Mašinsko-saobraćajna škola je postala rasadnik dobrih zanatlija i stručnjaka koji su danas noseći stubovi srpske industrije. Uvođenjem sistema dualnog obrazovanja na 7 obrazovnih smerova, Mašinsko-saobraćajna škola jedna je od najtraženijih i najviše interesovanja vlada upravo za neki od smerova koji nude brzo zaposlenje nakon sticanja diplome. Imamo 930 učenika, raspoređenih u 37 odeljenja, 136 zaposlenih koji brinu o njima i, kažem, zaista veliki smo, velika škola i činimo sve da unapredimo uslove rada i života u školi. Učenici takođe, sinergija, videli ste i predstavu malo pre, program je realizovalo nekoliko područja rada i tako ćemo samo nastaviti. Pored zvaničnika grada Čačka, svečanom jubileju prisustvovala je i direktorka Kancelarije za dualno obrazovanje, profesor dr. Gabriela Grujić-Garić.